odlukom izvršnog i predsjedništva stranke, izvršnog odbora predsjedništva stranke, na 9 mjesnih odbora je traženo... Vi ste potrošili ljude, predsjedavajući. Prva tačka dnevnog reda izjašnjenje. Da. Izjašnjenje stavite da se mi izjasnimo, a posle nastavite. Ne, ne. Kršite statut. Mi moramo da raspravljamo o... Mi predsjedavajući, kršite statut. Mi smo se izjasnili o prvoj tački dnevnog reda. Da stavite na izjašnjenje, posle radite to šta kažete. Ali to je uzbiljno... Nije, ne možete vi u okviru. Ovde je tačno precizirano prva tačka dnevnog reda da bude da se izjasnimo oko smene predsjednika gradskog odbora Nebojše Stefanovića sa rukovodstvom. To stavite na glasanje. Dobro, evo stavim to na glasanje. Ko je za? Ima li neko protiv? Nema, ima li uzdržan? Nema li jedan glas? Da li neko po tačkom razlogu želi reći? Ne želi reći, sastanak je.